Esselamu alaikum, cijenjeni gledaoci, u novoj emisiji serijala Oaza Kur'ana. Serijal Oaza Kur'ana ima namjeru da da poruke i pošalje poruke o osnovnim, bitnim i nekim veoma važnim porukama koje Kur'an sa sobom donosi, u čemu smo, nadamo se, u prethodnih nekoliko emisija dobrim dijelom i uspjeli, a nakon toga i da se osvrnemo na neke od kraćih sura, odnosno 10 posljednjih sura iz Kur'ana, iz posljednjeg Ameđuza. Cilj nam je da u našem učenju ovih sura, u toku namaza i mimo njih, prisjetimo se onoga što smo čuli u serijalu Oaza Kur'ana i time povećamo slast učenja Kur'ana, da li u namazu ili mimo namaza. Danas govorimo na temu jedne kratke također, ali veoma interesantne sure. Govorimo o suri koja nosi naziv Kulija Juhel Kafirun u našem narodu, a stručno ili zvanično se zove sura El Kafirun, o čemu će nam danas naš gost, travnički muftija, dr. Ahmed Efendi Adlović, kojemu želimo salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Alaikum assalamu wa rahmatullahi wa barakatuhu. Evo muftija, da podsjetimo malo i sebe i naše gledalce vezano za našu neku nakanu u kratkom, kada su u pitanju ove odluke da govorimo o kratkim surama. Da li je to samo da shvatamo šta učimo u namazu ili ima još nekih poruka koje bismo, evo, samo kratko prije što se vratimo na suru, ponovo podsjetili našeg gledalca? Bismillahirrahmanirrahim, alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala rasulina Muhammedin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Hvala Allahu Đelešanuhu, većina naših džematlija zna ove kratke sure koje se nalaze pri kraju Kur'ana Kerima, prije svega ovih 10 kratkih sura, i to je dobro. I uče ih vrlo često. Ali se bojim da mnogi od njih ne znaju prijevod tih sura i pogotovo da ne znaju ni tumačenje, odnosno značenja koja kriju i koja nose te kur'anske sure i ti kur'anski ajeti. Zbog toga smatram da je vrlo bitno da, evo, i na ovaj način mi doprinesemo tome da naše džematlije, naši vjernici budu svjesni šta je to što uče i u namazu i van namaza. Zato preporučujem da sve ove sure koje naučimo u našem životu na arapskom jeziku, ako ne znamo arapski jezik, da ih onda naučimo i prijevod na naš jezik. Da bismo onda paralelno u toku učenja tih sura i u namazu, a i van namaza, kad učimo na arapskom, da znamo i na našem jeziku šta to znači, jer ćemo na taj način bolje doživjeti značenje te kur'anske sure, a svakako da znamo i poruke koje te sure nose. Naime, ovo što mi iznosimo sada je samo jedan mali dio u odnosu na ono ogromno bogatstvo koje te sure nude, ali i to je bolje, i to je dobro da naši ljudi, naši vjernici to čuju i da budu toga svjesni i da onda mogu bolje uživati u kur'anskom tekstu i da im onda Kur'an bude i bliži i draži i da ga imaju osjećaj i potrebu da se što više sa njim druže, da ga uče na arapskom, čitaju prijevodu i čitaju komentare Kur'ana, da bi onda nakon toga, ono što je najvažnije, primjenjivali Kur'an u našem svakodnevnom životu, a s time onda tek možemo kompletirati stvari, zaslužiti ono što želimo da Allah dželešanuhu na oba svijeta. Iz toga je serijal Oaza Kur'ana prava prilika da postignemo neke od ovih spomenutih ciljeva. Evo, mi smo spomenuli suru Kafirun. Koji su povodi objave sure i gdje je objavljena sam naziv sure? Nešto što biste istakli u uvodnom delu. Sura El Kafirun je 109. sura po redu u Kur'anu Kerimu. Jedna od kraćih sura, ima svega 6 ajeta, ali također opet značajna sura koja puno toga nosi i mnoge poruke. Vrlo je vrijedna i evo prvo da kažemo nešto o samom nazivu. El Kafirun najčešće se u našem jeziku prevodi kao nevjernici. I to je ispravan prijevod, jer kefere jekforu između ostalog znači i nevjerovati. Međutim, ima i drugo značenje koje trebamo da znamo kada je u pitanju ova riječ u Kur'anu, kafir i kufar ili kafirun, kako imaju dvije te množine. Ima i treća, kefere. Ali evo, dakle, kafirun je množina od riječi kafir, koja može značiti nevjernik, ali može značiti također i krivovjernik. Jer kefere jekfuru, osnovno značenje u arapskom jeziku jeste nešto prikrivati, nešto sakrivati. Tako da čak u arapskom jeziku kafir znači i onaj koji zemljom prekriva sjeme, a to je poljoprivrednik, jer nešto prekriva. Ja. Imajući to u vidu, evo, to se može odslikati i ovdje, baš na primjeru ove sure, budući da
je Kur'an, kao što smo govorili inače, kur'anski stil je jako precizan, nema greški. Evo, prvi ajet, kul ja ihel kafirun, reci o vi nevjernici. A mi znamo šta u našem jeziku znači nevjernik. Onaj koji apsolutno ne vjeri, ateista, jel? A zadnji ajet ove sure je lekum dinukum velijedin. Vama vaša vjera, a nama naša vjera. Kako dakle nevjernik ateista da ima vjeru uopće? Dakle, očito je da se ovdje ne radi u klasičnom smislu o ateisti, nego onome ko krivo vjeruje, ko ne vjeruje ispravno, a i ateista je također jedna vrsta vjernika. Jer on vjeruje da neuzbiljna ne postoji Bog. On nema dokaza da ne postoji. Dakle, oni su vjernice, samo negativni vjernici. Tako da u ovom kontekstu to se treba razumijevati. Ova sura dakle, znači nevjernici ili krivovjernici. A povod objavljivanja ove sure je konkretan, ona je objavljena u Meki. Naime, kada je Muhammed s.a.v. krenuo sa svojom misijom i kada je počeo se povećavati broj pristalica onih koji su se vraćali pravom putu, vraćali islamu i tako dalje, mušnicima je to smetalo i oni su onda pokušali na razne načine da to ometu. Poslaniku sallallahu alejhi ve sellem su nudili na lijep način neke stvari zbog kojeg bi on odustao od svoje misije. Znamo u predajama da su mu nudili: ako hoćeš vlast, daćemo ti da budeš dio vlasti. Ako hoćeš bogatstvo, daćemo ti ogromno bogatstvo. Ako hoćeš žene, ako hoćeš šta god hoćeš, samo reci. Samo dunjaluka što bi... Šta god na ovome svijetu zaželiš, samo reci, daćemo ti, ali se odrekni svoje misije. Normalno, poslanik sallallahu alejhi ve sellem kao poslanik i kao najdobrani čovjek nema šanse da bi on tako nešto prihvatio. On to nikada nije ni prihvatio. Ali evo, iz ovoga se vidi koliko su oni bili uporni u tome, koliko su pokušavali na razne načine da pridobiju poslanika sallallahu alejhi ve sellem, pa možemo čak reći da ga prevare. Evo, konkretan povod je bio nakon što nisu uspjeli na druge načine, oni su došli kao jedna delegacija do poslanika sallallahu alejhi ve sellem i rekli mu: hajde da se udružimo. Evo, pogledajte, prvo, hajde da se udružimo, to djeluje prihvatljivo, jel? Kaže, hajde da se udružimo i da jednu godinu vjerujemo onako kako ti vjeruješ, a onda ćemo jednu godinu vjerovati onako kako mi vjerujemo. Dakle, na prvi pogled... Nudili su kompromis neki. Kompromis nekakav, jedan, jednako, jel? Malo vjerovati po njegovom, malo po njihovom i tako dalje, i evo ga. Dakle, da i oni njega na neki način priznaju, jer do tada ga nisu nikako priznavali. A na ovaj način bi ga donekle priznavali. Jer bi godinu dana, svaku drugu godinu bi onda vjerovali onako kako je, kako on traži. Dakle, to je neko, hajde kažem, polupriznavanje. Ali je problem u tome što se na taj način onda, što bi se i poslanik sallallahu alejhi ve sellem i ashabi trebali odreći svaku drugu godinu svog pravog vjerovanja. E, to je ta prvo njihov podli način kako da navuku, da prevare poslanika sallallahu alejhi ve sellem da to on prihvati. On je odmah u startu rekao: ma'adallahi an ushrika billahi gajrahu. Što znači: Bože sačuvaj, da Allah sačuva da ja njemu širk činim, da nekome drugog pripisujem njemu kao Boga, kao božanstvo. I onda su oni dalje išli sa sljedećim prijedlogom, što govori koliko se spremali i koliko su bili spremni i popuštati. Kažu: hajde dobro, ako nećeš to, hajde onda prihvati, evo, mi ćemo obožavati tvojeg Boga, a ti samo jednog našeg Boga prihvati. Eto, jedan, potpuno jednako. Dakle, na prvi pogled opet to je neki razuman prijedlog. Ma interesantne ponude u najmanju ruku u ono vremenu, ako stavimo u kontekst vremena i prostora u kojem poslanik alejhi selam tada bio. Jel? Jeste. I on kao čovjek i kao poslanik sallallahu alejhi ve sellem, dakle, normalno da automatski to nije mogao prihvatiti, ali interesantno, evo, isto ga učimo. On nije odmah sam odgovorio, jer je to stvar vjere, to je stvar gospodara svega. I on je nakon toga rekao im da sačekaju. I Allah Đelešanuhu te noći objavljuje ovu kuransku suru i onda on sutradan ujutro odlazi do Kabe, a Kaba je bilo i njihovo svetište. I oni se tu okupljali i imali neki oblik ibadata i tako dalje. I onda je on, kako se kaže u arapskom jeziku, qara'aha alejhim ala ru'usihim. On je stao pred njih i proučio im tu suru. A u toj suri je jasno rečeno da on nikada neće obožavati ono što oni obožavaju. I lekum dinukum velijedin, vama vaša vjera, a meni moja vjera. Znači, sasvim jasno
Allah Đelešanuhu je uputio poslanika sallallahu alejhi ve sellem i kazao kroz taj primjer i njemu, a i nama, nema kompromisa islama i neke druge vjere. Nema kompromisa između vjere i nevjere. Jer ako je islam monoteizam, a jeste, znači vjerovanje samo jednog Boga, znači sad u smislu nekog ekumenizma i neke približavanja vjera, prihvatanja bilo čega od ovih suštinskih stvari iz drugih vjera i kultura, to bi značilo automatski poništavanje islama. Jer uz jednog, ako bi čovjek povjerao još u drugo božanstvo, to automatski više nije monoteizam i automatski to više nije islam. Evo, dakle, oni su na tako lukav način, na izgled pošteno, fino, ravnopravno, ponudili poslaniku sallallahu alejhi ve sellem ovu ponudu, ali evo, na kakav način je to on odbio. Evo, muftija, spomenuli ste da kaže neke dijelove iz sure. Najbolje bi bilo da krenemo od početka, od prvog ajeta, da date neki svoj prevod svakog pojedinačnog ajeta sure, da objasnimo. Jeste. Allah Đelešanuhu u prvom ajetu kaže قُلْ يَا أَيُّهَا الْكَافِرُونَ Reci, o vi nevjernici. Ovom je kul, moglo bi se dosta govoriti, ovom je reci. Između ostalog, to je jedna kratka riječ, imperativ, naredba. Na prvi pogled ništa posebno, ali velikani tefsirski samo iz ovoga kul izvlače, evo recimo Razi u svome tefsiru tumačeći ovu kuransku suru, tumači na način da 40 pouka izvlači iz ovoga kul, iz ovoga reci. Što je zaista pokazatelj koliko su neki alimi, neki mufesiri bili spremni da zarone u kuranske dubine i da izvade pouke i poruke. Evo jedna od tih poruka koju on navodi jeste, kaže da je poslanik sallallahu alejhi ve sellem otišao među mušike i da im je samo rekao ja ejuhel kafirun, o vi nevjernici. To bi oni razumjeli da su to njegove riječi. I kaže, odmah bi ga napali fizički. A nisu ga napali kad je on rekao kul ja ejuhel kafirun, reci o vi nevjernici. Dakle, i njima je bilo jasno da mu je to naredba. Da mu je to naredba od gospodara kojeg su i oni na neki način priznavali. Jer ima drugi ajet koji Allah Đelešanuhu kaže, ako ih budeš upitao ko je stvoritelj svijeta, on će reći Allah. Oni su vjerovali u Allaha kao vrhovnog Boga, kao vrhovno božanstvo, a ove druge su vjerovali kipove kao sredstvo, posrednike do obožavanja vrhovnog božanstva. Dakle, upravo zbog toga poslanik sallallahu alejhi ve sellem je na ovaj način postupio i oni su razumjeli da to nisu njegove riječi, nego da je njemu tako naređeno. I zato ga nisu udarali, zato nisu postupili sa njim ni na kakav poseban način, a što je bilo logično očekivati. I evo recimo, to je jedna od 40 koristi, fajdi i poruka i zaključaka samo od ovoga kul. A druga stvar, ono što možemo kazati na ovu temu, jeste da neki ljudi, čak Arapi, koji ne poznaju dovoljno islam i islamske znanosti, otišli su toliko daleko da su se usudili kazati, neuzubillah, da je to kul viška u Kur'anu. Zašto? Pa zato kaže što kul znači reci. A ko se tu kome obraća? Allah Muhammedu. Dakle, to je njemu. A to ne odnosi se na nas danas. I s obzirom na to, mi bi to trebali učiti ja ejuhel kafirun. I e'udu bi rabbil felek. I e'udu bi rabbi nas. Svugdje je ono kul da bi to trebalo izbaciti. Međutim, to je pokazatelj da takvi ljudi ne razumiju islam. Da oni ne razumiju suštinu Kur'ana. I da ni jedan jedini harf koji se nalazi u Kur'anu nije izmijenjen i ne smije se mijenjati. Tako isto i ova kratka naredba, kul, reci, ona treba da ostane i ona mora da ostane u Kur'anu Kerimu. Dakle, kul ja ejuhel kafirun, reci o vi nevjernici. I ovdje imamo interesantne stvari, između ostalog, mi znamo da su neki od nevjernika poslije postali vjernici. A na način kako je ovdje izložena ova tema vjerovanja i nevjerovanja, vidi se da ima onih koji neće nikada povjerovati. I zato komentatori Kur'ana, objašnjavajući ove ajete, kažu da se Allah Đelešanuhu ovim riječima obraća onima među njima za koje Allah znao da nikad neće postati vjernici. Jer jedan broj njih se ipak odazvao pozivu u pravi put i prihvatili su islam. La a'budu ma ta'budun. Ja ne obožavam ono što vi obožavate. Dakle, sasvim jasno, odmah sljedeći ajet, poruka da ono što je poslanik sallallahu alejhi ve sellem obožavao,
je nešto drugo, a ne ono što oni obožavaju. I da ne može doći do kompromisa između onoga, između toga dvoga. Wala entum abiduna ma a'bud, niti vi obožavate ono što ja obožavam. Wala ana abidun ma abedtum, niti ću ja ikada obožavati ono što ste vi obožavali. Wala entum abiduna ma a'bud, niti ćete vi ikada obožavati ono što ja obožavam. Dakle, na prvi pogled, ko ne razumije kuranski stil, mogao bi kazati, pa tu su neka ponavljanja. Što ponavljanja? I ima, ovdje dva ajeta su potpuno ista. Ali u čemu je poenta? Mi znamo i u našem životu da ponavljanje ima svoju određenu svrhu. Jer recimo, ako majka djetetu kaže nešto da dijete uradi, i ono ako ne uradi, onda treba ponovo. Pa nekada se desi da po 5, 6 ili 10 puta mu mora kazati da bi ono to uradilo. Dakle, ljudska priroda je takva. I Allah dželešanuhu zna ljudsku prirodu i zbog toga određeni ajeti se u Kur'anu ponavljaju. Zbog toga određene naredbe i zabrane u Kur'anu se ponavljaju, jer Allah najbolje zna naše duše i zna da je potrebno neke stvari ponoviti da bismo ih mi uradili ili da ih ne bismo uradili. Tako i ovdje imamo ponavljanje, to je jedan razlog. A drugi razlog je to što se ponavljanjem potvrđuju stvari. Jer ako mi nekome kažemo nemoj to učiniti, to ima određenu težinu. Ali ako mu kažemo nemoj to učiniti i ponavljam ti nemoj to učiniti, normalno da je ovo daleko jače. E, to je to. Tako i ovdje Allah dželešanuhu ponavljanjem dva puta, ja ne obožavam ono što vi obožavate, niti vi obožavate ono što ja obožavam. Dakle, ne ostavlja ni najmanje sumnje da je islam jedno, a da je njihova vjera nešto drugo i da ne može nikada doći do toga kompromisa. Pored toga, oni bolji mufesiri govore da se ovdje, na ovaj način kako se izražava u ovim ajetima, nije samo ponavljanje, nego da se u prva dva slučaja la abudu ma ta'budun wala entum abiduna ma abud, da se ovdje govori o sadašnjem vremenu. Ja ne obožavam ono što vi obožavate i vi ne obožavate ono što ću ja. A onda u sljedeća dva ajeta, wala ana abidu ma abadtum wala antum abiduna ma abud, da se odnosi na budućnost. Tako da ne mora uopće biti da je to samo ponavljanje, nego se radi o dva različita vremenska perioda, što je opet u funkciji pojačanja. Jer mi kad kažemo nešto da sad recimo u ovoj situaciji to nećemo uraditi, ne mora znači da nećemo sutra. Ali ako kažemo, kažemo ja to ne radim i ja to nikada neću raditi, onda to daleko ima veće i jače značenje. Tako dakle da funkcija ponavljanja u ovoj suri sa ovim ajetima je sasvim jasna, između ostalog da potvrdi i da njima bude potpuno jasno da tu nema nikakve sumnje i da tu nema nikakve dileme. Još jedan detalj u ovome svemu ima koji mogu primijetiti oni koji malo bolje pokušavaju da dokučete i da uđu u kuranske sintagme. Kad se govori o onome što poslanik sallallahu alejhi ve sellem obožava, govori se u sadašnjem vremenu. Wala entum abiduna ma a'bud, i vi ne obožavate ono što ja obožavam. A kad se govori o njima, kaže se wala ana abidu ma abadtum, a ja ne obožavam ono što ste vi obožavali. I sad je između ostalog u tefsirskim djelima se navodi, kaže zašto nije isto rečeno i za poslanika sallallahu alejhi ve sellem, vi niste obožavali ono što sam ja obožavao. Pa zato što poslanik sallallahu alejhi ve sellem prije islama nije obožavao ništa. I ovdje se vidi preciznost kuranskog stila i kuranskog izraza. Naime, Kur'an je, kao što smo i govorili, kur'anski stil je iznad svih drugih stilova, plijeni pažnju, zadivljuje. Ima on odlika svih drugih stilova, pogotovo dobrih stilova, međutim, u mnogim slučajima nadrasta taj stil. Između ostalog, Kur'an ima i ono kada se paralelno spominje nešto, dan i noć, istina i laž i tako dalje. Tako da evo, ja obožavam, vi obožavate, ja ne obožavam, vi ne obožavate i tako dalje. Sad logično bi bilo da u ovoj situaciji bude ono što ste vi obožavali, ono što sam ja obožavao, ali ne. Ovdje se govori onome što ste vi obožavali i što ja obožavam. Sad. Dakle, to nije potpuno skladno u odnosu na ljudsku logiku, ali ako razumijemo na ovaj način, onda vidimo zbog čega je, dakle, to Allah dželešanuhu baš tako izrazio i da svaka riječ u Kur'anu ima svoje mjesto i da je to potpuno precizno i da nema greške i nema nedorečenosti. Evo na taj način, dakle, sasvim jasno rečeno mušicima da poslanik sallallahu alejhi ve sellem nikada neće obožavati ono što oni obožavaju. I zadnji ajet, lekum dinukum velijedin, vama vaša vjera,
a meni moja vjera. Vrlo interesantno, i ovaj ajet je tako višeznačan i u ono vrijeme je poslužio sa svojom višeznačnošću, a i kroz stoljeća, a i dan danas. Dakle, poslanik sallallahu alejhi ve sellem, evo i kroz ovaj ajet, a i Allah dželešanuhu, dakle, nisu spriječili, nisu zabranili, nisu vrijeđali time što neko drugačije vjeruje, nego lekum dinukum veli din, vama vaša vjera, a nama naša vjera. Dakle, iz ovoga između ostalog imamo tu slobodu vjerovanja, neprisiljavanje u vjeru. S ljudima treba razgovarati i objašnjavati im šta je istina da bi oni shvatili istinu i da bi prihvatili istinu, ali ako ljudi uporno ostaju pri svom ubjeđenju nekakvom, to je njihovo i to je njihovo pravo i kao što kaže Allah dželešanuhu u drugom ajetu, u suri Al-Baqara, la ikrahe fid din, nema prisile u vjeru. Dakle, svaki ima pravo da odabere. Hoće li prihvatiti pravi put, pravu vjeru, ili će prihvatiti nešto drugo. Allah dželešanuhu je to njihov muftija, ja malo doskočica, nazvao vjerom. Jel? Jeste. To njihovo nevjerovanje, jel? Sura se zove nevjerici, odnosno, jel? Nazvao je vjerom. Jeste. Opisao je to kao nekom vrstom vjere. Jer kao što smo rekli malo prije, i 100% ti ateista, on misli da on ne vjeruje, da je nevjernik, ali on u stvari vjeruje da Bog ne postoji. Znači, on je opet vjernik, samo negativni vjernik. Tamo vjera uglavnom neće u ahiretskom kontekstu ništa do nje koristi, da se razumije. Normalno. Pa i mušici, oni nisu bili klasični nevjernici da nisu ništa vjerovali. Evo, 360 kipova, znači 360 božanstava oni su imali. Dakle, oni su bili i tekako vjernici, vjerovali u puno božanstava, ali je to negativno i pogrešno vjerovanje. Uglavnom, kada se navodi tamo da je poslanik sallallahu alejhi ve sellem ustao pred mušicima i proučio im ovu suru, oni su je odmah razumjeli, shvatili su da nema nikakvog dogovora sa njim po ovom pitanju, po ovim suštinskim pitanjima, vjere i nevjere, fe'eji su, i tamo se navodi, pa su oni onda odustali, pa su oni vidjeli i došli su u očaj po tom pitanju, beznađe, jer shvatili su da nema kompromisa i da poslanik sallallahu alejhi ve sellem neće nikad popustiti kada su ove temeljne stvari u pitanju. Evo, muftija, iako su ovo ajeti, da kažem, koji se, ako, kao što ste rekli, naučili neki se stvari ponavljaju, ali ovako kad se razvore na jedan ovakav način, zaista djeluje interesantno i vrlo poučno. Svaka sura nosi svoje poruke, nosi svoje neka značenja, nerijetko ih znate povezati i sa vremenom u kojem mi živimo, pa koje su to osnovne poruke, pouke koje možemo izvući iz sure koja je iza nas? Kao i sve ostale kuranske sure, tako i ova nudi mnoštvo pouka, iako je kratka sura. Ali evo, između ostalog, pouka je da kako je god poslanik sallallahu alejhi ve sellem izvršio Allahovu naredbu, otišao među mušike, među njihove prvake i rekao im otvoreno, ovi nevjernici, tako i mi trebamo da izvršavamo Allahove dželešanuhu pouke, Allahove dželešanuhu naređenja, poruke, jer nekada čovjek bude u dilemi. Ako ja to uradim, hoće li onda biti ovo, hoće li biti ono, hoće li biti reakcija ovakva i onakva, i onda ne uradi ono što treba da uradi. A vidite, poslanik sallallahu alejhi ve sellem sam odlazi među njihove poglavare, prvake, među veliki broj njih. Znači, bilo je logično za očekivati kada on njih nazove nevjernicima ili kad im kaže nema kompromisa između islama i vaše vjere. Logično je bilo očekivati čak kontra nekakvu kontra s njihove strane, čak do te mjere da ga napadnu fizički, da ga možda i ubiju. Ali poslanik sallallahu alejhi ve sellem je bio dosljedan u izvršavanju Allahu dželešanuhu naredbi, tako i ovdje to uradio. To je nama treba da bude poruka. Evo, na primjer, kad Allah dželešanuhu traži od nas da naređujemo dobro, a zabranjujemo zlo. Da ne mislimo mi da se nas ne tiče ako neka naša sestra ili neki naš brat ili rođak ili prijatelj ne izvršava neke principe islama, ako psuje, ako pije i tako dalje, da mi kažemo on sebi, mi sebi, ne interesa. Ne može tako. Allah nas duži da mi upozoravamo i rodbinu i prijatelje i komšije i sve i ima da tako živimo i tako se ponašamo. I to je ispravan metod. Sve ostalo nije ispravan metod. Sljedeća najvažnija poruka možda u ovome svemu jeste da nema kompromisa između pravog puta i krivog puta. Znači, možemo mi kompromis praviti u ovim nekim kulturološkim stvarima, stvarima svakodnevnog života. Hoćemo se mi voziti u Mercedesu ili Fići, hoćemo li mi upotrebiti ovu olovku ili onu olovku, kompjuter, laptop i tako dalje. To su
stvari svakodnevnog života i kulture i ponašanja. Ali kada je u pitanju vjera, mi imamo jasan princip, to je tevhid, to je monoteizam, vjerovanje u samo jednog Boga, Allaha Đelešanuhu, i sve drugo što krnji to vjerovanje bi dovelo ne do umanjenja, nego do potpunog iskrivljenja te vjere. Jer ono, kao što smo malo prije rekli, dakle, ako bi uz jednog, vjerovanje u jednog Boga, čovjek vjerovao još samo u jednog, u bilo kako drugo božanstvo, onda bi to značilo kraj. Više to nije islam. To je nešto sasvim drugo. Sljedeća stvar i sljedeća poruka jeste da Allah Đelešanuhu čuva svoje robove ukoliko oni izvršavaju ono što treba da izvršavaju. Evo, poslanik sallallahu alejhi ve sellem je, dakle, izvršio tu potešku obavezu. On je mogao nekoga poslati pa da to neko drugi prenese. Ali njemu je rečeno, kul rec, i on je otišao i direktno njima rekao, i to na njihovom mjestu gdje su oni bili u značajnoj koncentraciji, u velikom broju i tako dalje. Ali Allah ga je zaštitio i on nije dozvolio da on njega napadnu, da ga izvrijeđaju, da ga ubiju i tako dalje. E tako i mi u našim svakodnevnim obavezama, onima koje Islam od nas traži, Allah šan od nas traži, trebamo da se ponašamo na taj način. Dakle, ako znamo da nam je nešto obaveza, uradimo to i neka znamo da će nas Allah Đelešanuhu štititi. I zaista imamo primjera jako puno gdje je čovjek, evo na primjer imamo i onaj video klip gdje se vidi da čovjek na aerodromu jednom je krenuo da klanja namaz. Bilo još onih koji bi, ali bojali se reakcije policije u toj državi i tako dalje. Na kraju, kad je on u ime Allah Đelešanuhu ostao da klanja na aerodromu, i policajac se pridružio njemu i on sa njim klanjao jer je on musliman. Evo, dakle, to su te poruke, dakle, trebamo biti ustrajni, trebamo biti uporni i Allah Đelešanuhu će pomoći. Sljedeća stvar, shodno onome hadisu, a izvlačimo poruku iz ove sure, trebamo govoriti istinu pa makar ona bila i gorka ili makar ona bila teška. Evo, poslanik sallallahu alejhi ve sellem nije nimalo pokušao to ublažiti pa reći nekako drugčije, jer oni su bili njegovi saplemenici, oni su bili njegovi rođaci. Dakle, nije on rekao, ovi rođaci, molim vas ovako da ublažimo, nego direktno onako kako mu je Allah Đelešanuhu kazao, i to je završilo tako kako je završilo. I evo na kraju, dakle, ovo da nema prisile u vjeru. S tim što trebamo naglasiti da ovo neki pogrešno navode i pogrešno prevode, pa kažu nema prisile u vjeri, nije tačno. Ima prisile u vjeri, ali nema prisile u vjeru. Dakle, izbor vjere je sloboda. Ali ako čovjek već izabere islam, evo recimo konkretno, onda ga se može natjerati i da on klanja. Izabrao je i obaveze i dužnosti koje je islam. Obaveze i dužnosti, pogotovo u sistemu koji je islamski sistem, islamska država, znamo da imaju sredstva prinude i tako dalje. U svakom slučaju, evo, dakle, i ovo su samo neke poruke, dobrojnih poruka ove kratke kuranske sure, ali nadam se da će nam nakon ovoga ta sura biti jasnija i da ćemo je sa uživanjem učiti, iznijeti te poruke, izvlačiti i sa njom živjeti kroz naš život sretniji i zadovoljniji. Ako bude muhtija, muftija vama hvala. A poštovani gledalci, evo naredni put kada budete učili u kratku i poučnu suru, sjetite se našeg poslanika, ali sa načina koji je on odvažno prenio objavu Allaha Đelešanuhu u svojim saplemenicima. Primijenimo to u svojim životima i družimo se i dalje sa svim kuranskim i sličnim temama. Budite i dalje u serijalu Oaza Kur'ana. Do narednog gledanja. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.